Jedna od glavnih tačaka dnevnog reda 13. sednice Skupštine opštine Stara Pazova bila je odluka o rebalansu ovogodišnjeg budžeta. On je uvećan u odnosu na dosadašnji za više od 100 miliona dinara zbog povećanih prihoda, tako da sada iznosi 3 milijarde i 182 miliona dinara. Pred odbornicima je bio i pretres odluke o izmeni plana generalne regulacije Nove Pazove i Krnješevaca, odluka o izmenama i dopunama odluke o osnivanju Narodne biblioteke Dositej Obradović, kojoj je data saglasnost za raspisivanje konkursa za izbor direktora. Umesto Jelene Ivančević za novog odbornika iz odborničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu, izabran je Aleksandar Tukelić iz Krnješevaca, koji je položio odborničku zakletvu. Usvojene su izmene i dopune odluke o deponovanju i iznošenju otpadnih materija, kao i odluka o kupovini parcele od 1 hektara i 5 ari u Novim Banovcima za potrebe izgradnje novog groblja. Na sednici je imenovan određeni broj članova školskih odbora, kako predstavnika roditelja, tako i osnivača, u Ekonomskoj i tehničkoj osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi, Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi i osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima. Nataša Mićić, predsjednica Skupštine opštine, je zadovoljna dosadašnjim radom lokalnog parlamenta, velikim odzivom odbornika i njihovom saradnjom, a efikasnosti rada Skupštine doprinela je i elektronska dostava dokumenata. Mi na taj način štedimo materijal na koji smo dosta novca izdvajali od poreskih obveznika, tako da mislim da je to samo jedan plus za ovaj saziv Skupštine opštine Stara Pazova, jer smo vodili o tome računa da i napravimo neku vrstu uštede i efikasnosti i efektivnosti u samom radu Skupštine. Komunikaciju sa medijima također ocenjuje pozitivno. Od izuzetnog značaja za rad ove Skupštine jesu zapravo i pisani elektronski mediji, zato što o ovom našem radu u okviru ove sale se ne bi znalo i ne bi građani mogli da budu upoznati sa onim o čemu se ovde raspravlja i o onome o čemu se ovde odlučuje. Na sednici su usvojeni i predlozi odborničkih grupa za imenovanje novih članova opštinske izborne komisije, a odbornička pitanja su podneta u pisanoj formi.